M84AS predstavlja najnapredniju modernizaciju tenka M84 razvijenu kako bi zadovoljila zahteve savremenog bojišta. U odnosu na osnovni model dobio je unapređenu oklopnu zaštitu sa dodatnim reaktivnim oklopom koji povećava otpornost na protivtenkovske rakete i projektile. U vojnim krugovima se često navodi da određena rešenja na novim verzijama M84 AS1, AS2 i AS3 podsjećaju na tehnologije koje koriste izraelske kompanije, naročito u oblasti aktivne zaštite tenka. Srbija je poslednjih godina razvijala saradnju sa izraelskom odbrambenom industrijom, a pojedini stručnjaci smatraju da su iskustva i tehnologije iz takvih partnerstava doprinelo unapređenju zaštitnih sistema i senzora na modernizovanim verzijama M84. Pored stranih tehnologija, značajan deo modernizacije razvijen je u Srbiji. Ugrađeni su novi sistemi za upravljanje vatrom, termovizijske kamere, dodatni reaktivni oklop, savremeniji uređaji za osmatranje i upozorenje na lasersko ozračivanje, kao i poboljšani komunikacioni sistemi. Cilj je bio da se tenk iz 80. godina približi standardima savremenih borbenih vozila. Modernizacija domaćih tenkova M84 jedna je od najvažnijih stavki u petogodišnjem planu opremanja Vojske Srbije naoružanjem i opremom iz pogona domaće namenske industrije i trebalo bi da se završi do kraja 2026. godine, a ovim tempom modernizacije to znači da neće biti modernizovano više od 2 bataljona ovih tenkova. Prvi pomaci u pokretanju serijske modernizacije voznog parka glavnih borbenih tenkova u Vojsci Srbije su napravljeni već pre 2 godine, a modernizovani domaći tenkovi trebalo bi da drastično povećaju borbene sposobnosti po sve 3 glavne taktičko-tehničke karakteristike glavnih borbenih tenkova: pokretljivost, oklopna zaštita i vatrena moć. Za još vesti ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite nas.